Taksa za javne medijske servise RTS i RTV od 1. januara 2020. godine poskupeće sa 220 na 255 dinara. Predviđeno je u vladinom zakonu o izmjeni zakona o privremenom uređenju načina naplate takse za javni medijski servis, koji je danas ušao u skupštinsku proceduru. Kako se navodi u prijedlogu, taksa će se i dalje naplaćivati preko računa za električnu energiju, jer se time obezbjeđuje visok stepen naplate i javljaju Nova ekonomija i Insider. Navodi se da je najcelishodnije rješenje za finansiranje javnih servisa u 2020. godini delimično finansiranje iz budžeta Srbije, a delimično iz takse za javne medijske servise. Predlagač je u vidu imao prosječne zarade i penzije, visoke inicijalne troškove štampe i distribucije računa, ali i nesrazmerno visoke troškove kod pokretanja postupaka naplate, nenaplaćenih potraživanja sa jedne strane i sa druge strane potrebu obezbeđenja uslova za nesmetno obavljanje osnovnih djelatnosti javnih medijskih servisa. Podsjetimo, taksa za RTV i RTS posljednji put je poskupila krajem 2018. godine. Tada je rečeno da će u naredne dvije godine umjesto do tadašnjih 150 dinara, ona biti 220 dinara, umjesto do sadašnjih 150 dinara. Vlada Srbije privremeno je ukinula pretplatu na javne servise od 2014. do 2016. godine, da bi se potom novim zakonom o javnim servisima pretplata ponovo uvela, a pod nazivom taksa. Tada je odlučeno da se opet privremeno RTS i RTV finansiraju većinskim dijelom iz državne kase, a da taksa iznosi 150 dinara. Ta privremena odluka trebalo je da važi do 31. decembra 2018. godine, pa da se ponovo vrati finansiranje javnih servisa isključivo putem taksi. Prema ranijoj računici RTS oko 46% prihoda u kasi javnog servisa potiče iz pretplate, oko 28% iz budžeta, a sa 26% su sopstveni prihodi, uglavnom od marketinških usluga.